Gradska opština Crveni krst formirala je sportski savez sa ciljem da sportski klubovi koji joj pripadaju dobiju bolje uslove za rad. Cilj formiranja sportskog saveza Gradske opštine Crveni krst da omogućimo lakši rad naših klubova, da se zajednički dogovaramo na nivou saveza o aktivnostima i planovima svih njih za tekuću godinu, narednu godinu, a time prevazilazimo problem, a osnovni problem svih gradskih opština je to što nisu prepoznate od strane Republike Srbije, odnosno od nadležnih ministarstava. Kroz formiranje Sportskog saveza Gradske opštine Crveni krst ćemo moći da apliciramo ka ministarstvima, ka Sportskom savezu Republike Srbije, kao i Sportskom savezu grada Niša, pa i gradu Nišu. Kako navodi Milomir Blažević, većnik za sport i omladinu Gradske opštine Crveni krst, ovoj gradskoj opštini pripada najveći broj klubova sportista sa invaliditetom i veoma je važno da se njima pruži podrška. Imamo klubove koji rade sa osobama sa invaliditetom, to su posebni sportisti, nama je izuzetna čast da je najveći broj njih na našoj teritoriji i svima njima rukovodstvo Gradske opštine pomaže što financijski, što logistički i u svakom drugom pogledu. Na zahtev svih tih klubova smo mi danas ovde da formiramo taj sportski savez i da na taj način poboljšamo rad na teritoriji Gradske opštine Crveni krst svih sportskih udruženja, a takođe i da možemo da se obratimo za Sportskom savezu Republike Srbije i nadležnom ministarstvu za sport za izgradnju sportskih terena i jednog sportskog centra na teritoriji Gradske opštine Crveni krst. Gradskoj opštini Crveni krst trenutno pripada 117 sportskih klubova, a u planu je i formiranje novih.